Uskrs je blagdan nade zbog koje se ne trebamo bojati budućnosti, a nada pokreće čovjeka i daje mu smisao za budućnost. Upravo je nada prijeko potrebna današnjem čovjeku koji živi u strahu što će mu donijeti sutra. Uskrs pali svjetlo u tami i daje nadu da prebrodimo taj strah. Onaj tko vjeruje u Uskrs ne može nikada izgubiti nadu. Svima od srca želim blagoslovljen i radostan Uskrs, blagdan nade.